Srpska kompanija MK Group i slovenačka kompanija Alfi Renewables otvorile su vetropark Krivača u Golupcu, prvi u istočnoj Srbiji i jedan od najvećih u regionu. Ovaj projekat značajno doprinosi povećanju kapaciteta za proizvodnju zelene energije. Ovu kapitalnu investiciju realizujemo zajedno sa našim partnerima iz Slovenije, Alfi Renewables, i kapitalna investicija od 165 miliona eura. Kapacitetom od 105,6 megavata, vetropark Krivača omogućit će proizvodnju zelene energije od 310 gigavat časova, što je dovoljno za snabdevanje 75.000 domaćinstava. MK Grupa nastavit će da pruža snažnu podršku obnovljivim izvorima energije, pre svega kroz investicije koje planiramo u narednom periodu. Naime, u naredne tri godine planiramo da u energiju vetra i solarnu energiju investiramo blizu milijardu eura i da omogućimo proizvodne kapacitete za 1 gigavat zelene energije, što kroz samostalne, što kroz partnerske projekte. Alfi Renewables je fond zelene energije. Fond ima veličinu 104 miliona eura. Ulagamo samo u zelenu energiju, to znači u vjetar i sunce. U sljedećih godinama ćemo investirati otprilike 300 miliona eura, sve zajedno, i to znači oko 300 megavata. Vrlo smo sretni da je ovaj prvi, naš najveći projekt je projekt u Srbiji, koji imamo podrške i države i lokalne zajednice. Sa partnerom MK Grupom ćemo raditi dalje zajedno. Izgradnja Krivače trajala je dve godine. Angažovano je 300 radnika, a izgrađeno je čak 30 km novih puteva, 40 km dalekovoda i trafostanica. Na svečanom otvaranju vetroparka govorili su premijer Srbije Miloš Vučević i ambasador Slovenije u Srbiji Damjan Bergant. Što se tiče vetroparka Krivače, ispred vlade Republike Srbije čestitam MK Grupi i Alfi Renewables na njihovu inicijativu, ili kao što me je ministarka Đedović Handanović upoznala, ovo je prva ovakva investicija potpuno finansirana na komercijalnoj osnovi. Tako da država nije morala tu da pomaže, odnosno daje državne podsticaje, ali je svakako država pravila ambijent za razvoj obnovljivih izvora energije. Videli ste koliko je ova investicija značajna, ne samo u smislu da će se proizvoditi električna energija, da je pokrenula i građevinsko operativo, neko je prodao opremu, neko je gradio, neko je radio. To je snažan podsticaj razvoja istočne Srbije. Pored jačanja energetske bezbednosti, vetropark Krivača će smanjiti emisije ugljen dioksida za čak 120.000 tona godišnje. Današnji svečani događaj, zvanično otvaranje vetroelektrane Krivača, predstavlja dokaz izuzetno uspešne ekonomske saradnje između Srbije i Slovenije. Iskrene čestitke rukovodstvima i zaposlenima u obe kompanije koji su izgradili ovaj izuzetan projekat. Ova srpsko-slovenačka investicija je primer pravca za dalji razvoj energetike u regionu i važan korak u ostvarenju plana da u Srbiji do 2030. godine udeo čiste energije u energetskom miksu bude 45%.